U četvrtak 12. septembra u prostorijama Novog opštinskog udruženja penzionera na adresi Maršala Tita broj 17 u Novom Bečeju održat će se akcija dobrovoljnog davanja krvi. Kako apeluju i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Novi Bečej, zalihe svih krvnih grupa su u deficitu, pa je važno da se akcija odazove što veći broj davalaca. Akcija će se održati u periodu od 8:30 do 12 časova, a krv mogu donirati sve zdrave osobe, starosti od 18 do 65 godina, teže od 50 kg. Banatska epopeja književnika Radovana Vlahovića, koja je započeta romanom Bapa 2016. godine, koji se našao u užem izboru za čak tri nagrade 2017. a koji je do sada preveden na mađarski, slovački, rumunski, francuski i makedonski jezik, nedavno je dobila svoj novi nastavak, četvrtu knjigu pod nazivom Ljuba. Ova svojevrsna saga nudi Vlahovićevo viđenje Banata u 20. veku, a u romanima Bapa 1934. Mučenici i Ljuba autor prati period do 1950. godine. Prva promocija novog romana Ljuba biće održana u petak 6. septembra s početkom u 20 časova u Banatskom kulturnom centru u Novom Miloševu. U promociji će osim autora Radovana Vlahovića učestovati i književni kritičari Viktor Škorić, Andreja Beata Bicok, Nenad Stanojević i Mladen Đuričić. Moderatorka književne večeri biće Senka Vlahović, dok će odlomke iz romana govoriti Teodora Vlahović uz pratnju Vida Vašalića na gitari. Centar Ministarstva odbrane Zrenjanin obaveštava zainteresovana lica muškog i ženskog pola da je u toku javni konkurs za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Vojsci Srbije u decembarskom uputnom roku za 2024. godinu. Na dobrovoljno služenje vojnog roka mogu se prijaviti i zainteresovani kandidati koji u 2024. godini navršavaju od 19 do 30 godina starosti. Izabrani kandidati nakon potpisivanja ugovora sa Ministarstvom odbrane, koji definiše prava i obaveze obe strane, odlaze u neki od centara za obuku Vojske Srbije. Zakon o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi propisuje da služenje vojnog roka traje 6 meseci. Služenje vojnog roka sa oružjem je jedan od preduslova za zasnivanje radnog odnosa u jedinicama Vojske Srbije u statusu profesionalnog vojnika. Više informacije na internet stranici Ministarstva odbrane www.mod.gov.rs kao i Centru Ministarstva odbrane u Zrenjaninu na adresi Gundulićeva BB, gde se mogu podneti prijave ili putem telefona 023 561 251.